Dragi naši dobri ljudi, na vašu želju sam danas po Božjoj previdnosti u samostanu Marijinog pohoda u Zagrebu. Hvala Isus i Marija, sestre. Hvala Isus i Marija, dobro nam došli. Hvala lijepo. Možda bi vas zamolio da kako vas je Bog pozvao u duhovni život, zašto ste odabrali baš Marijin red pohoda, a možda bi se i ukratko predstavili obe dvoje. Evo, ja sam sestra Marija Alojzija Martinčević, momentalno vršim službu poglavarice, a sa mnom je naša najmlađa sestra. Evo, kako sam? Ja sam sestra Marija Petra, ja sam zamjenica poglavarice. Ja sam rođena u katoličkoj obitelji kao drugo dijete. Moja majka je već rodila jednu kćerku prije 6 godina i onda je mislila da sam ja sin, da ona nosi sina. I jako je željela da taj njezin sin koji je ona zamislila da ga nosi bude svećenik. Pa je otišla pred kip Majke Božje u Križevce, u crkvu Svete Ane i molila je da ja budem svećenik, posvetila me Gospi. Budući da se rodila djevojčica, ona meni o tome nikada nije govorila i prošlo je već jako puno godina i onda sam tek saznala da je ona bila ta koja je za mene morala već u utrobi. I kad sam bila u utrobi, moj poziv je zaista djelo Božje. Mogu reći da je toliko vezan uz vjeru da kad ja ne bi imala poziv, ja bi i vjeru izgubila. Čvrsto sam uvjerena da je Gospodin bio na djelu kad me je pozvao, jer ja do svoje 11. godine nisam ni znala da postoje redovnice. A u 10. godini mi jedna djevojčica u školi dala sličicu jedne
jednu svetu sličicu. To je sličica bila baš naše svete Margarete Marija Lacock, kako kleči pred oltarom i kako je se Isus ukazuje, srce Isusova se ukazalo. Ja to nisam znala, ali vidim da je jedna lijepa sličica i jedna žena koja kleči i moli se. I ja sam tada u sebi molila, to je bilo vrijeme komunizma. Ja sam molila, Isuse, ja bih htjela biti jedna tako sveta žena kao ova koja s tobom razgovara. To se sjeća da je to bilo 10 godina, jer 4. razred sam bila. A u 11. godini imali smo vjeronauk. Znam, točno je bilo 4 sata poslije podne. Igrali smo se graničara. Ja sam ludo voljela loptu. Graničara, to mi je bilo posebno veselje. I mi smo se igrali prije vjeronauka. I sada je svećenik došao i rekao je, djeco, igrajte se dalje, jer jednom čovjeku je pozvalo, moram ići kod njega da mu odnesem pobodbinu. On je otišao i otvorio crkvu i tada sam je osjetila unutarnji zov. Ja sam ostavila djecu, loptu, graničara, sve. Otišla sam u crkvu, klekla sam pred oltar, svećenik je otišao, bila sam sama. Pred svetohranište sam klekla, molila se, sjećam sam tako molila, suze su me oblile i rekla sam, Isuse, ja bi ti htjela zauvijek služiti, ali tamo ti se štuje sveta Euharistija, tvoje srce i Majka Božja. I onako mi je prošlo kroz glavu, a učeš ti to meni, možeš na jednom mjestu naći. I ja sam to zapravo zaboravila, više nisam na to mislila. Kasnije, dakle u školu, kad sam bila sam odlična učenica i svećenik je htio da bi ja učila dalje za orgoljašicu u župnoj crkvi. A ja sam bila toliko sretna kad je on rekao da će ići kod časne sestara vježbati orgulje. I moja mama, ona je rekla, pa jesi ti svjesna kolika je to obaveza? Da ti sviraš orgulje, pa svaku nedjelju moraš ići u crkvu, moraš, a kad se ti udaš, kako ćeš ti to moći? Pa ja kažem, mami, pa ne znam baš da ću se ja udati. Nisam ti još ništa reći. I onda mama kaže, svećeniku, trebali smo ugovor napraviti da idemo na školovanje. Ja sam rekla veličasni, ako ja idem svirati orgulje kod časne sestara, ja ću kod njih i ostati, onda me opet nećete imati. Onda je svećenik rekao, dobro, tako je to bilo, a ja bila presretna, taj dan nisam mogla od radosti niti jesti i tako sam bila sretna, ja ću biti kod časne sestara. A to su bile sestre, čeri Božje ljubav u Križevcima su one. E kasnije svećenik vidi da ja nekako naginjem na taj Božji poziv da bi išla u samostan, ali niko nije bio iz moje župe, ja to nisam s nikim razgovarala, ali on je imao rođenu sestru u Đakovu i došla na godišnji odmor. I ta njegova sestra mi je dala svoju bilježnicu sa pjesmama, ja sam to čitala, ja sam si prepisivala te pjesme, ali u susretu s njom ja nisam ništa osjetila da bi ja trebala biti sestra Svetog križa, ništa me ni privlačilo. Časne sestre da, ali on nije me privlačilo to. I onda svećenik vidi to, ja ništa ne reagiram. Pa kaže, znaš šta, imam ti ja u Zagrebu nečakinju. Ali one su ti stroge, nikad ti ne idu kući. A ja čim sam čula, one su ti stroge. Znači, ja sam hoću tam gdje je strože. Hoću tam gdje je strože. I tako, onda je on meni ništa šutio i onda je njegova sestra sa mnom prvi put došla ovdje samostan. Dakle, išla sam sa njegovom rođenom sestrom posjetiti njegovu nečakinju. Ja sam bila toliko, nekako ja sam odmah osjetila, to je to mjesto. I drugi put sam još došla jedan put sa mamom, a meni je bilo tada 16 godina. I sad je bio problem, ja nisam bila punoljetna, roditelji trebaju dati pristanak. Ali moja mama kad je vidjela, kaže, pa tu ne ćeš nikad kući, pa tu kućeš tu ići. Plakala je cijelim putem. A tata, niti čuti, ma kaki? Jer ja sam za njega bila kao, znate, jašila sam konje, ja sam vam bila za sve ovakve poslove na polju i tata je u meni isto gledao sina. Ja sam se 2 mjeseca borila sa tatom, nije me pustio nikako i morala sam biti strpljiva, ne da. A onda je jednom, ne znam, Duh Sveti ga je prosvjetio, poslao mi i rekao, znaš, ako se ti udaš i bit ćeš nesretna, onda budem ja kriv. Ej, to što si izabrala, neka ti bude. I sam tata me doveo, sam tata. Tako da i mlađa sestra je bila sama.
I onda kad sam ja ovamo došla, znate, ja vam još nisam to sve znala, nisam još odmah shvatila da je zapravo Isus, to Isus uslišao moju molitvu, ono što sam i u 11. godini molila. I ja to vidim, aha, Euharistija, o, klanjanje, to je Euharistija, što ovo nije Euharistija? Red Majke Božje, to, evo, to isto žen. I onda sam upoznala malo po malo Svetu Margaretu Alacoque, posebno štovanje srca Isusova, i rekla sam, kak, evo, to je to mjesto. Znam da je to to. Ja sam ovdje već 51 godinu. Zadovoljna i sretna. E, hvala lijepo, sestra, za ovo ispovjed, pričevanje. A, sestra Marija Petra, kako vas je Bog vas pozvao u duhovni, duhovno zvanje, prema ovaj red sestra Marijinih pogoda? Pa ja sam zapravo još od malena osjećala privlačnost prema redovničkom životu. Ali nekako nisam u tome prepoznavala Božji poziv. I zapravo tek na kraju trećeg razreda gimnazije onda sam shvatila na jednoj mladoj misi da me Bog poziva. Prije sam mislila kako nisam dostojna za to i kako mene Bog sigurno ne zove. I onda je počela godina borbe da nađem svoj put, gdje, kako. I na kraju gimnazije već sam odlučila da neću samo sam, da to nije za mene. I onda me jedna sestra milosrdnica koja me tada predavala vjeronauk pozvala, pa dođi vidjeti kod nas malo kako to je. I ja sam otišla, provela sam tamo, ne znam, tjedan dana. I onda sam shvatila da to je to. I ušla sam u samostan sestara milosrdnica. No, nakon godinu dana, na jedan čudesan način koji se zapravo ne može opisati, Bog me doveo ovdje u pohođenje i evo sad sam tu. Ej, hvala Bogu. Koji su pa utemeljitelji vaših karijera? Pa bih vas zamolim da nam ih predstavite. Naši utemeljitelji su Sveti Franjo Saleški i Sveta Ivana Franciska de Chantal. Sveti Franjo Saleški je zaista svetac blagosti, dobrote, pun ljubavi. On je rođen u brojnoj obitelji kao prvo dijete, njih je 13 bilo, 5 djece je umrlo već pri porodu, 8 je ostalo živiš. Rođen je u Savoji, naravno on kao prvorođenac, njegov otac je s njim računao visoke karijere, tako dao ga je školovati, on je završio više škole u Parizu. Zatim je poslan u Padovu, u Padovi je studirao crkveno pravo i civilno pravo, doktorirao je nakon toga. I onda je već u 35. godini je postao biskup. Dobio je biskupiju u Ženevu, ali u Ženevi je bio zapravo sjedište kalvinizma. No prije toga da spomenem njegove borbe koje su isto jako značajne da se spomenem, u 19. godini kad je studirao u Parizu, on je upao u jednu strahovitu krizu. Dakle, predestinacija, predodređenje, to ga je toliko mučilo. Jer Kalvin je naučavao da su neki ljudi određeni za vječnost, za sreću, a neki za propast. I njega je uhvatila ta kriza da je on odbačen, da će on propasti, bez obzira kako on živio. I to ga je toliko iscrpljivalo da on nije mogao niti spavati, niti jesti. Strašna, strašna kriza, tama. I nisi mogao pomoći. Čitao je Tomu Akvinskog da nađe odgovor. Čitao je Svetog Augustina da bi našao rješenje za taj svoj problem. Ništa. Onda je još nekakvog pisa pronašao gdje baš točno govori o toj predestinaciji, ali nikakvog odgovora, muka ga je hvatala i onda je molio je žarko je molio i u Parizu, u crkvi Svetog Stjepana, pred kipom Majke Božje, taj kip još imamo tu sličicu, on je tamo jako žarko molio i došlo mu prosvjetljenje, vjerujem da je Gospa pomogla, došlo mu prosvjetljenje, pa nije uopće bitno kako, što će biti, ja se prepuštam u ruke Oca, u Božje milosrđe, ja ću njega ljubiti, što god bude sa mnom, ja ću živjeti tako, ja ću samo njega ljubiti. I to pozdanje, to predanje u očevu, u ljubav, u veliko Božje milosrđe, donijelo mu je mir. Konačno je nastao potpuni mir. I tako, ali o svojoj želji da on postane svećenik, teško je to probijalo se kod oca. Mama je želija, mama je potrebno, ona čak mu odijelo šivala.
Ali tada, tata, ma niti čuti. Pa onda školovao da on bude sad visoke službe da ima, ne? Ali ipak je uspjelo. Uspio je on, jer je on potajno studirao teologiju, tako da je on bio pripreman. I za kratko vrijeme bio zaražen za svećenika i tako da on kasnije, ali onda kao biskup dobio tu biskupiju. Naime, on je to prihvatio. Prihvatio je tu tešku biskupiju gdje su bili Kalvini koji su mu pravili velike neprilike, htjeli su ga ubiti. On je često po noći nije smio niti živjeti u Ženevi. Jer stalno su bili oko njega da ga ubiju, onda je mora biti u egzilu. Pa je putovao po svojoj biskupiji. Često se znao vezati na drvo preko noći, je spavao na drvetu jer se nije usudio nigdje ući u kuću. I jako je bio revan u toj svojoj službi. Oko 300 župa, on je sve obišao. Njemu su noge bile krvave od hodanja, jer tada nije bilo ni auta, ni prevoznog sredstva, sve pješice pronozio. I, ali on uspio s velikom vjerom u Boga i Božju milost, mnoge ljude, preko 30, neki kažu 70.000 Kalvina, da je vratio natrag u krilo katoličke crkve. Tako da je on posebno kao jedan pastir za istaknuti za današnje pastire. On je poseban pastir koji je ljubio svoje ovce. On je se čak, eto, jedan mi je pričao kako je vidio jednog pastira koji je čuvao ovce, ovce mu palo u provaliju. Koliko se on brinuo da bi tu ovčicu iz provalije digao, da je rekao, ako je njemu toliko stalo do te jedne ovce, koliko meni ne bi bilo stalo do ovih vjernika. I onda on pisao letke, jer nisu dolazili, neki su se bojali, jedni drugi su se bojali doći u crkvu da bi slušali Franju Sališku. Onda je on pisao letke i to je lijepio po vratima, po drveću, pa stavljao ispod vrata. Tako da je on zbog toga i proglašen zaštitnikom novinara. Tako pisao je sve to rukom, jer nije bilo strojeva. To je bio veliki posao. Mnoge noći je on drobdio da bi tako evangelizirao svoju župu. Još je on posebno, treba istaknuti kod njega, da je pisao Filoteju i raspravu Božje ljubavi. Dakle, to stvarno remek djelo Franje Saleškoga. U toj Filoteji on je istaknuo da je svaki čovjek pozvan na svetost. Ne samo redovnici i redovnice, nego svaki čovjek. I to je drugi Vatikanski koncil isto naglasio, da smo svi pozvani na svetost. Tako da je odnosno Filoteja je doživjela jako puno izdanja, jer mi imamo isto u Hrvatskoj prevedeno i raspravu Božje ljubavi, koja je zapravo više knjiga za malo oni koji su već dublje ušli u molitvu, meditaciju, više za kontemplativne zajednice. U stvari to je majka Chantal jako uporna bila da tu knjigu izda i upravo je ove godine 400 godina kako je ta knjiga raspravili Teotim ugledala svjetlo dana, prije 400 godina. Što se tiče majke Ivane Chantal, ona je stvarno, na njoj se mogu primijeniti riječi iz knjige Sirahove, Tko će naći vrsnu ženu, jer ona je i kao djevojka, i kao supruga, i majka, zaista bila vrla žena, a i sveta redovnica. U ono vrijeme, ona je također bila školovana, ali ona nije išla nigdje na predavanje, nego su dolazili učitelji u njihovu obitelj, one iz plemičke obitelji, to tako su se prije djeca poučavala, dolazi su k njima učitelji. I onda ona je dakle bila poučena svemu, a naročito u vjeri, njezin otac, u stvari kad je žena rodila treće dijete, sina Andreja, on je kasnije postao nadbiskup, onda je umrla. I tata je ostao dakle sa troje male djece. Onda se ponovo oženio. I ponovo i ta žena je umrla. I ta puno dječice male, i onda je pozvao svoju rođenu sestru, pa je ona pomogla mu u odgoju djece. Ali što se tiče vjerskog odgoja, to je preuzeo tata. Tata je imao vjeronauk svoje djeci. On je u vjeru odgajao, tako da je Ivana dobila jako čvrsto temelje vjere. Jako čvrstu vjeru kod svog vlastitog oca, a otac je inače bio predsjednik regionalnog parlamenta. Poznat čovjek, mnogi ljudi su k njemu dolazili, tako da je ona susretala se sa visokim slojem, tim ona bila barunica, dakle, udala se za baruna, ili to je po želji svog oca. Nije se ona se nije birala kako ono vrijeme. To su roditelji birali i spajali ko će se s kim oženiti ili udati. Tako da je otac u njezinoj 20. godini našao baruna de Chantala,
I ona je s njim ušla u brak, rodilo se 6 djece, 2 djece umrlo kod poroda, 4 ostalo na životu, ali dogodila se tragedija u toj obitelji. To je bio jedan sretan brak. I kad je muž njezin išao sa prijateljem u lov, nehotice ga je prijatelj ubio, nehotice. On nije odmah umro, još jedno 9 dana tako se borio za život. Majka Chantal bila je neutješna. Ona je molila, gospodine, uzmi mi oca, uzmi mi djecu, sve mi uzmi, samo mi ostavi moga dragoga muža, samo mi njega ostavi. Ali, nažalost, muž nije preživio, ali prije smrti on je njoj rekao i molio je. On je oprostio svome ubojici, dakle, nehotice, to je bilo nehotice, ali je molio nju da ona oprosti, ali to njoj je bilo nezamislivo u to dobu, da bi ona mogla, to tada nije mogla oprostiti. To je bila tako duboka rana. Ne. Ali on je nju molio da to oprosti, ali je nikako nije mogla. I s tim, tom mukom je živjela u duši dosta dugo, dok nije susrela Svetog Franju Sališkog. To je bio zaista providencijalna, po Božoj providnosti susret. To je bilo 5. ožujka 1604. godine. Naime, Ivana je bila toliko u velikoj tuzi da je njezin otac postao zabrinut za nju i pozvao je da dođe u Dijon, jer da će u korizmi jedan znamenit propovjednik imati propovjedi, korizmene propovjedi. I tada je Ivana poslušala, ona je već tada živjela kod svog svekra, vrlo je bilo težak život kod svog svekra, to je prolazila pravi novicijat, jer je on imao jednu drugu ženu koja je pravila velike probleme majci. I onda je majka otišla na taj susret, zapravo na te propovjedi korizmene. I to je bilo, kad je propovjedao Franjo Sališki, on je nju vidio jednu udovicu u prvom redu koja ga pozorno sluša. I ona je vidjela njega, a u stvari i jedan i drugi su imali prije viđenje. Franjo Sališki je već u jednom viđenju vidio jednu udovicu, a i ona je vidjela jednog takvog prelata koji jaši na konju. I tada su se prepoznali. I onda su imali razgovor, nekoliko razgovora, jer to je bilo kod njezinog brata, nadbiskupa u Dijonu. I on je tamo, Franjo Sališki, više puta tamo i jeo i kod njezinog oca i tako su razgovarali. E sad je tu bio jedan problem što je majka Chantal imala ispovjednika koju je vezao sa 4 zavjeta. Da ga nikada neće promijeniti. Dakle, da uvijek bude samo njemu podređena. I sad je nju mučilo to iznutra, ona bi toliko razgovarala sa Franjom Sališkim, a vezana je sa tim zavjetom i nije se usudila, ali je stalno okolišavala kako, na koji način bi došla do Franje Sališkog i ipak je odlučila s njim razgovarati i onda je to Franjo Sališki molio i shvatio da zapravo treba raskinuti te zavjete i on je preuzeo njezino duhovno vodstvo. Franjo Sališki je kasnije, 1610. s njom osnovao naš red. Naravno da to bilo veliki teškoća, jer je majka Chantal imala 4 male djece. To su mala dječica bila. I tako da, ali Bog je sve to tako vodio. Tako je sve posložio da se je mogao red osnovati prije nego što je i Franjo Sališki mislio. Jer on je to polako pripremao. On je želio mnoge samostane obnoviti. Išao je u samostane, ali vidio je da je to jako raspušteno. I čak onda je onda došao do zaključka, lakše bi osnovati neki novi red nego ovo obnavljati, jer jako je išlo teško. Raspuštenost je bila velika, a kod svećenika neznanje. Svećenici čak nisu znali dati odrješenje. Toliko je bilo neznanje kod svećenika, pa je on i to pokrenuo da se svećenici školuju i da budu osposobljeni. I on je čak rekao da je osmi sakramenat znanje. Treba znati, jer ne možeš raditi ako ne znaš. Tako da, evo, osim toga, on je proglašen i crkvenim naučiteljem i naš red je inače prvo osnovan kao sa željom da budemo mi sestre koje će ići pohađati bolesne u susjedstvo. Svaki mjesec su bile određene po 2 sestre koje su išle u okolicu Ansija pohoditi bolesne
ili zaražene od kuge, kad je bila kuga, to je stvarno majka Chantal tu bila neumorna, jako se angažirala da pomogne tim bolesnim ljudima. No kad se zajednica proširila, bila je puno sestara, a taj samostan mali, galerija bila premalo, onda su otišle u Lyon, a u Lyonu nadbiskup Lyonski u ono vrijeme, dakle to je bilo početkom 17. stoljeća, nije bilo zamislivo da se vide redovnice koje hodaju po ulici, nego sve mora biti zatvorene i zarešetakane. I tada je taj nadbiskup rekao da on ne može prihvatiti redovnice koje će hodati po ulici. I tu je sad također trebalo vidjeti što je volja Božja. Brže Sališki je mnogo molio i majka Chantal, i oni su tada shvatili da Bog želi da mi budemo klauzurne redovnice. Oni su to prihvatili otvorena srca, jer u volji poglavara Franjo Sališki je gledao volju Božju. Ovo je bio nadbiskup i on je u tom gledao volju Božju. Tako da je 1918. godine naš red podignut, mislim, kao kongregacija, kao red, zatvoreni red s klauzurom. Da, iako danas u svijetu evo, ima različite situacije, ima i sestara koje nemaju strogu klauzuru, nego rade aktivno. Posebno u Americi su imali vizitatinke, posebne škole za studentice, tako da možda još i danas ima, nije mi poznato koliko je sestara sada još tamo da su tako aktivne, jer sestre izumiru, pa onda moraju vanjske ljudi dolaziti kao profesori. Ovdje se vidi da je Bog velik. Kako ste sestre došle u Zagreb? U Zagreb, a to je opet posebna priča, jer bilo je to 1939. godine kad je buknuo rat i tada u Austriji, u Tirolu su živjele dvije Slovenke i jedna Talijanka. I stranci su morali izaći. I sad je problem bio kod sestara, kud ćemo smjestiti naše sestre strankinje, dakle ove Slovenije i ovu Talijanku. I Božja providnost je opet se tu pokazala na djelu. Jedna gospođa kod Maribora, studentima kod Maribora, je imala kuću i silno je žela da dođu sestre pohođenja u Sloveniju. Baš u njeznu kuću, jer ona je žela svoju kuću dati za samostan. A ona je inače prije bila kao udovica u Glanjku, tako da je upoznala Franju Sališkog i majku Chantal. I opće duhovnost ovoga reda. I ona je to molila, da je otišla u Tavo Turfeld, u Tirol, i molila je da sestre dođu k njoj. I došle su, 39. godine, došle su dakle, dvije sestre Slovenke i jedna sestra Talijanka. No, kad su one došle, uvjeti nisu bili za samostan, jer tamo su bili podstanari. Gledajte, kako ćete, i one kući gdje su podstanari, sad imati samostan. Nije bilo ni kapelice, ni ništa nije bilo. Ali dobro, to se nekako uredilo u dogovoru s njome. I onda je došla još jedna sestra, Austrijanka. A sad su bile četiri sestre, a bile su jako siromašne. I onda su davale satove iz njemačkog i francuskog, ali premalo je bilo učenica. Malo je to bilo mjesto i bilo je premalo učenicima. Onda je ta gospođa rekla, ja ne mogu hraniti toliki broj sestara. I tako vidjeli, nastali su problemi. I onda su se sestre obratile u Ljubljanu, biskupu Ljubljanu. I oni su najprije su primile školske sestre Franjevke, dok su one pronašle neko mjesto, tražile, skobio badnjak. I napisano je to u kronici kako su ove sestre Slovenke plakale su, jer baš su prolazili kao što Isus, niko i nije htio primiti. Po ulicama su tražili gdje će naći kakvu kuću, kakvo prenoćište. Tako su, bilo im je jako teško, siromašne, na ulici. I onda su našli neko potkrovlje. U tom potkrovlju je neuro, bilo je štakora, svašta, ništa nisu imali, baš ništa. I tako su tu živjele, to je bilo na mesnom trgu u Ljubljani, mesni trg. I tako su živjele eto, par godina. Do 1947. tada je biskup, zapravo bila je teška situacija u crkvi
I naš biskup Josip Lah išao u Ljubljanu, imao je krizmo i tako, jer nije, biskup je bio zatvoren, mi ste se ga uhvatili. Onda je biskup Lah dolazio tamo u Ljubljanu i vršio je biskupsku službu i sve što je trebalo biskupi. I onda je nadbiskup, tajnik koji je bio s biskupa, biskup Josip Lah, je jako volio Franju Saleškog, čitao ga je, i požalio se jednog dana tome tajniku, kaže, tako mi je žao što nema sestara Franje Saleškoga, tako bi ih želio. To, kao da je to Bog rekao, evo, reci to. I ovaj tajnik kaže, ma je, tu su, na Mesnom trgu, tu u Ljubljani su. I kad je biskup to čuo, odmah išao posjetiti. I nekoliko puta je posjećivao, a ovdje u ovoj kapeli baš se mjesto praznilo, sestričari milosrđa, njima je ugovor završavao i onda su one trebale otići, a on biskup kaže, evo, ovo je Božja providnost. Ove sestre ću ja sad ovdje dovesti u ovu kuću. Otišao je kod nadbiskupa Stepinca i s njim je razgovarao i onda je, dakle, dobio dopuštenje i sestre su došle najprije vidjeti ovu kuću. Kad su one došle, one su bile oduševljene, naravno, od onog potkrovlja gdje su živjeli, došle, kad su ovdje došle, bile su sretne. I to posebno kad su vidjeli da je kapela vječnog klanjanja. Pa eto, toliko je tada velika radost bila na njima. I onda su već 1. rujna 1947. Došle tri sestre i jedna kandidatica Slovenka, sestra Marija Klara, koja je već primljena u Ljubljani, a ona vam je bila jedno siroće, bez oca, bez majke, odgajana kod časnih sestara, naučila jako lijepe ručne radove, ali na štakama, dakle bez noge. Najprije dobila je gangrenu. I ta noga je bila jako gadna. Treba i majka rekla, ja ću vas primiti na čast svetom Franje Saleškog, jer on je otvorio vrata za sve. Ne samo za zdrave, jake, snažne, nego za one koje su i nemoćne i bolesne. I rekla je, odrežite tu nogu, onda tako ja to, umrli bi ako to ne napravite, i ja ću vas primiti na štakama, sa štakama, bez noge. I primljena je bila. I tako je ona došla ovdje u Zagreb. Ja ju osobno poznam, jer ona je ovdje živjela kad sam ja došla 65. godine. Ja sam ju upoznala, predivna sestra, kontemplativna. Toliko je ljubila Isusa, presveto srce Isusovo. Ja sam gledajući nju, meni nije baš trebalo neki puno pouka, znate. Prije se to gledalo sestre kako žive i onda te od njih naučite kako se živi jedan redovnički život. Ona vam je bila nesposobna za velike i teške poslove, ali je radila u kuhinji, čistila je krumpire, prala je suđe, cijeli život. Nikada nisam čula od nje jednu tužbu, ja samo perem suđe. Ne, cijeli je život prala suđe. Bez tužbe, u tišini za Isusa, onako gole krumpire za Isusa. To odba vas izgrađuje, jedan takav život. Dakle, ona je bila tu i ove sestre. I onda su dolazile. Dolazile su kandidatice. Ali gledajte kako je nastalo komunizam. Ovdje, ovaj dio vaš, to je bilo u stvari jedna velika dvorana. I tu su se održavali susreti za našu mladež, duhovni. Dakle, odgajalo se u vjeri. Biskup Lah je bio prvi kateheta, on je držao tu svoje kateheze i naravno to je smetalo komunističkim vlastima i oni su oduzeli ovu zgradu. Ovaj dio zgrade su oduzeli, ostale su tamo samo kapele i ovaj malo veći dio. A one su spavale u podrumu. I u podrumu, naravno, ovi su plesali tu do pola noći, bilo je vrlo teško. Jako, jako je bilo teško. I sestre, eto, podnosili su tu koliko su mogli, ali bila je veća zajednica, više nije ni bilo mjesta za primitak novi. I onda se jedan dio zajednice sa samom majkom odijelio i natrag su se vratile u Turnfeld. A ovdje su ostale samo četiri sestre ponovo i početak je bio iz početka, je bilo sve. A 16 godina je trajao proces da se ponovo dobijemo zgrada
da sestrama vrate. A to je pomogla poplava 1964. godine, tada je kardinal Šepe rekao, sestre, sad je trenutak, molite da vam se vrati to što su vam oduzeli. Ali su teško vratili. Jako teško išli, ali su vratili, da. Na prije ste napomenuli biskupa Lah. Doktora Josipa Laha. Ko je bio? Biskup doktor Josip Lah je bio naš duhovni otac od kad smo došli. On nas je dakle doveo. On je bio jedan tako blagi biskup. S njim sam puno puta razgovarala. On je posebno volio Franju Sališku, kako sam već spomenula, ali proučavao je sva djela Ivana Boska. Zatim je Josipa Kotolenga, Benedikta Kotolenga, njegov život je proučavao, jer je ova kapela pod zaštitom svetog Josipa Benedikta Kotolenga. On je bio svećenik velike vjere u Božju providnost i tamo je osnovao Dom Božje providnosti, pa je i ova kuća bila Dom Božje providnosti. A on i volio je biskupa, blagopokojnog biskupa Josipa Langa. I njega jako voli. Dakle, to je on o tom. Inače, on rođen 1899. godine. Kao mladi svećenik bio jako zauzet za mladež, dakle države kateheze. Brinuo se za društvo sveodilnog klanjanja. On je bio njihov duhovnik. I zajedno s tim društvom je zapravo gradio ovo. Kupili su najprije zemljište, onda su gradili ovu kapelu i ovaj dom. Biskup Josip Laj cijeli je živo. Dakle, brinuo se za nas, bilja kao otac. Bio je, on je bio na duhovnom stolu, stvarno jedna dobrota, jedna dobrota. Kakva je pa struktura vašeg reda? Struktura reda. Vidite, od samog početka Franjo Saleški je želio da mi nemamo ni generala, niti generalice. Nego da budemo svaki samostan, autonoman za sebe, sa poglavaricom i svojim vijećem. Ali kako je dolazilo, znate, do možda do nekih problema u redu. Crkva je, ne to samo u našem redu, nego općenito u drugim redovima, crkva je 1950. godine odredila da se ipak osnuju federacije kao savezi i da se grupiraju samostalni po recimo državama. Tako dakle, da se naš red koji ima na suda, da se grupira u federacije, pa smo mi tako, budući da samo jedan samostan u Zagrebu, pripali Njemačko-Austrijskoj federaciji. Tako da tu je onda jedna federalna majka, ali ona nije kao neka, recimo, niti provincijalka, niti generalna majka, nego njezina jedina briga je ljubav. Jer Franjo Saleški rekao, nama ne treba druge veze, nego veze ljubavi. Jer ljubav je jako kao smrt, ne treba jedna druge veze. I tako da ona ima jedino to da nas pohodi po recimo svomu mandatu koji traje 6 godina, da nas barem jedan put pohodi, da vidi kako živimo, da li nam nešto treba i tako, da nam pomogne materijalno ili duhovno, ali inače da on, recimo da što se tiče primanja, zavjeti, tako ona tu nema nikakvih vlasti. Koja je pa karizma i duh vašog kreda? Evo, pa to bi sad njoj prepustila, jer on njoj je privukla karizma, pa neka malo kaže. Pa duh pohođenja je zapravo duh duboke poniznosti pred Bogom i duh velike blagosti prema bližnjemu. Zato smo mi sestre na poseban način pozvane da častimo i nasljedujemo Presveto srce Isusovo, jer on sam je rekao, učite se od mene jer sam blaga i ponizna srca. Mi nastojimo živjeti u poniznosti koja je velikodušna i hrabra i koja nas zapravo potiče da bez straha poduzmemo sve što znamo da će nas učiniti milijima dragom Bogu. Vaš red ima i poseban grb. Da li nam ga možete objasniti? Da, u središtu našeg grba je srce. Ono je probodeno dvijema strelicama. U središtu tog srca su ugravirana imena Isusa i Marije i iznad njega se ističe križ. Sveti Franjo Saleški objašnjava da je naša kongregacija utemeljen dijelo srca Isusova i Marijina i da nam je Isus, spasitelj naš, darovao život upravo iz svog probodenog srca i da i naša srca radi toga moraju odricanjima, unutrašnjim odricanjima, biti okružena
trnovom krunom koja je resila glavu našeg spasitelja. Ja vjerujem da su sa nama i mlađi gledatelji, sada bih vas zamolio da nam predstavite život u vašem samostanu. Pa mi živimo klauzurnim načinom života, znači unutar jednog ograničenog prostora. Birajući taj ograničeni prostor, mi zapravo nasljedujemo našeg gospodina u njegovu poništenju, u njegovu radikalnom siromaštvu. Povlačimo se u pustinju da bismo se dublje sjedinile s našim gospodinom i da bi sudjelovale u njegovoj paskalnoj tajni. Zato nikad ne znamo koja riječ svećenika ili redovnica da govori koga iz naših gledatelja, sa nami su tudi gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav. Kako izgleda radni dan u vašoj zajednici? Pa svaki naš dan zapravo počinje i završava molitvom. U 6 sati molimo jutarnju molitvu, nakon toga je sveta misa, zahvala za svetu pričest i razmatranje. Nakon 3. časa onda molimo, imamo doručak. Svaki dan mi molimo cijeli božanski časoslov, znači sve časove raspoređene kroz čitav dan. Imamo 1,5 sata vremena razmatranja, 30 minuta duhovnog štiva. Okupljamo se na zajedničke rekreacije. I... da, u ostalo vrijeme obavljamo svoje poslove koje imamo. I... za tisti gledatelji koji nas pratio znaju što je rekreacija kod vas. Rekreacija, to zapravo sestre se okupe i onda malo razgovaramo, usput radimo ručne radove, tak malo radosnog zajedništva. Lijepo. Inače držimo šutnju kroz cijeli dan, pa onda to nam je malo kao odmora. Molim sada nam kažete kako ide kod vas primanje kandidatice, ovo je zajednica, novicijat, pa sve do životnih zavjeta. Pa... ti sad friška, ti to znaš. Ukoliko neka osoba izrazi želju da uđe u naš samostan, onda poželjno je da provede nekoliko dana kod nas i ima priliku da upozna naš život i da vidi da li to stvarno njezino zvanje odgovara našim uvjetima. Ukoliko se odluči, onda započinje postulaturu. Ona traje 6 mjeseci i zapravo to je vrijeme kroz koje zajednica, a i ona sama ispituju da li je to njezino zvanje stvarno i da li odgovara zahtjevima kontemplativnog života. Nakon 6 mjeseci sestra ulazi u novicijat. On traje 2 godine. Kroz to vrijeme sestra prima odgoj u molitvi, u redovničkom životu i zapravo to je vrijeme najbitnije jer o njemu ovisi cijeli redovnički život sestre i budućnost cijele zajednice zapravo. Ako je sestra odluči da je to je njezin put, onda polaže privremene zavjete na 3 godine i prve 2 godine su u novicijatu pod vodstvom učiteljice novakinja, a 3. godina je u zajednici i nakon toga dolaze vječni zavjeti. I onda je uključena potpuno u život zajednice. Lijepo, sada bi možda poglavarica Luzija pitao kako neka možda koji gledatelj ili gledateljica možda kako osjeti da začuti duhovno zvanje, kako je Bog pozove i možda i roditelji kako da im pomogne može i se tamo poteškoće. Pa gledajte, ja mislim da svaka osoba ima zaista svoj specifičan put. Jer koliko sam ja razgovarala kao poglavarica s onima koji su dolazili ovdje, svatko priča jednu svoju povijest. Kako je došao do te spoznaje, da njega gospodin želi. Neki su sigurni. To se osjeti u duši. Taj poziv ako nije duboko u duši, onda je on slab, znate, i onda kad dođe teškoće, takva osoba ne može ustrajati. Ali ja mislim da gospodin kuca na svako ljudsko srce. Ja mislim, sjećam se kad sam imala vjeronauk, da sam govorila djevojčicama, znate, malo slušajte Isusa,
On svaku treću od vas zove, ali od vas stotinu ako se jedna odazove. Jer on, Isus kuca, Isus želi, jer želi našu sreću. Želi da budemo s njim, da radimo za spasenje duša. Ali, znate, ova buka današnjeg svijeta, ovaj tempo života, ova tehnika, toliko zaglušuje da jednostavno se prečuje Božji poziv. Ali Gospodin zaista zove, u dubini duše, to se osjeti. Hvala Bogu, ima ih, još u našoj Hrvatskoj ima takvi djevojaka i mladića koji čuju Božji zov. Jer ipak imamo još koliko toliko evo, vjernike koji se drže svoje prakse vjere. Ja, u Njemačkoj je to već jako, jako teško. Ja. Kažem, svaki ima svoj put. Sada bih vas zamolio da nam predstavite zavjetni križ sestara. Franjo Sališki je zaista osmislio križ koji će sestre nositi. On u podnožju ima tri brda, ugravirana u tri brda. Jedno je brdo Tabor, brdo radosti, preobraženja Gospodinova, Maslinska gora gdje je Isus predao sebe Otcu, dakle prihvatio Božju volju, očevu volju, rekao svoj da, i brdo Kalvarija gdje je za nas predao svoj život u potpunoj ljubavi. I Franjo je to htio da mi o tom razmišljamo, o ta tri brda. Pa je onako iz brda i tu izrasta jedna maslinova grančica. To je podsjetnik na savez koji je Bog sklopio sa Noom kad je kolubica donijela grančicu. Zatim su tu tri čavla. Čavljima Isus pribijen na križ. Ova tri čavla označuju naša tri zavjeta. Poslušnosti, čistoće, siromaštva. Ime Isusovo, Isus Krist Spasitelj, je napisano. I zatim je dupli križ. Dakle, dupli križ je ugraviran. A to znači Isus je kralj neba i zemlje, ali i to da smo, da naši križevi su u jedinstvu sa Isusovim križem. To je na prvoj strani. Na drugoj strani su ponovo tri brda, maslinova grančica, ali plamen ljubavi. Plamen ljubavi, Franjo Sališki je u ono doba ovako zamislio da sestre ne bi trebale polagati tri zavjeta, nego da je dovoljan jedan, i to zavjet ljubavi. Zavjet, pa taj plamen bi zapravo označavao tu ljubav, jer zapravo sve što mi radimo, ako nema ljubavi, nema ni vrijednosti. Pa je želio zapravo da nas ta ljubav uvijek nosi i pokreće. Zatim je tu u sredini srce. Dakle, vidite, srce Isusovo, tada još nije bila objava Svetoj Margareti, ali u mislima Franje Sališkog je to srce bilo prisutno i on je htio da mi imamo srce na križu, ugravirano. I tu su dva slova, mons amor, to znači brdo ljubavi. Mons amor, mons amoris, amoris. Da, to, dakle, brdo ljubavi. I ponovo izrasta taj križ koji je naše križve spajamo sa njim. Ali križ je srebrni, on je želio da križ ne bude prazan. Ovaj križ, ja sad ne znam da ako vam otvorim taj križ, može se otvoriti. On je ispunjen. On unutra, dakle, ima. Ja ne znam ti to možeš otvoriti, ako se to da. Ne znam sa rukama, ja ne mogu, ako ti možeš. E, da. Evo vidite, on u križu su relikvije. Ne znam koliko se vidite relikvije. Ti bolje vidiš čitati koje su. Koje su? Relikvija Svete Margarete Marije Alacoque, Svete Ivane de Chantal i Svetog Franje Saleškog. Tu je Agnus Dei i relikvija Svete Male Terezije. Relikvija Male Terezije. Evo, to je tako unutra u križu. A na tim relikvijama je, to je sad planom, ovdje je tekst Svetoga pisma. To vam je proslov Ivanovog evanđelja. U početku bijaše riječ, riječ bijaše kod Boga. Sveti Franjo Sališki je
htio da sestre uvijek imaju Božju riječ na svojem srcu. I htio da to bude u križu. Da te s time, dakle, s tim križem spavamo, njega nosimo. Božja riječ nam uvijek mora biti, evo, u srcu i u životu. Tako da je taj križ posebno osmišljen. Poseban. Gdje u svijetu djeluje vaša sestra Marijina pohoda? Imamo ih, dakle, u Europi, u Sjevernoj i Južnoj Americi, u Africi. Imamo, jedan samostan je otvoren u Koreji, on je još u formiranju, sad su zapravo napravljen novi lijepi samostan u Koreji i na Libanonu. Za sada ima 143 samostana, to je sad najnoviji podatak, baš iz ove godine, 143 samostana, dok je, recimo, kad sam ja došla prije 50 godina, bilo jako puno, preko 100 samostana i bilo je preko 6000 sestara. Ali mnoge sestre su, dakle, prešle u vječnost, a sada cijeli red broj je oko 2120 sestara. Najviše ima zvanja u Južnoj Americi i Africi. U Africi imamo 7 samostana, Južna Amerika, tamo stvaraju nove samostane, ali dok oni otvaraju, dotle se ovdje u Europi zatvaraju, tako da taj broj nikako ne može se povisiti, nego se smanjuje, jer Europa nema zvanja. U Europi se zatvaraju samostani ili se fuzioniraju, zajedno se sastavljaju se, mali broj sestara idu u druge samostane ili se raspoređuju. Neki su već čak otišli u dom za časne sestre, tako da, jer su starice pa nema ih odvoriti. Kako prepoznati duhovno zvanje i kako stupiti u kontakt sa vama, sestrama? Pa evo, mi imamo našu internet stranicu. Pa na toj internet stranici već imamo naše podatke, mogu mlade ili žene doći do nas u kontakt s nama, ali mogu i doći posjetiti nas ovdje, s nama razgovarati, mogu proboraviti s nama. Tako da, evo, to je dijelo zapravo Duha Svetoga, pod vodstvom Duha Svetoga razabrati je li to zvanje pravo ili nije pravo. Tako, mogu se javiti, preko imela se neki znaju javljati, pa malo opisuju kratko svoj životopis, pa onda mi vidimo da li je to baš, ja već mogu raspoznati je li to zaista poziv ili je to možda ono traženje mjesta pod stare dane, znate. Jer mi smijemo primiti i osobe koje su starije dobi. Da. Koje su vaše poznate sestre koje su već žive u nebu? Mislite na sve te sestre? Da, da, da. Naime, imam jedan prospekt koji sam napravila. Upravo se sada radi na proglašenju blaženom Leonije Martin od sestre Male Terezije. A inače, naše sestre koje su u nebu, ali koje su na putu da budu proglašene blaženima, ja sam uspjela pokupiti nešto njih, ali ima i puno više. Imamo Aloiziju Margaretu Clare de la Touche, koja je posebno se dakle, su spoznane u molitvi da Isus želi od nje da se objavi njegovo srce svećenicima. I osnovana je Betanija srca Isusova. Onda tu je službenica Božja Marija de Salšapi. Ona je sa Brisonom, svećenikom Brisonom, utemeljila red mušku granu svetog Franja, oblati svetog Franja Sališko, koji djeluju u Njemačkoj, Švicarskoj i drugi, a kod nas ih nema. Dakle, tu je ta koju sam spomenula, Franciska Terezija, odnosno Mala Leonija, Leonija, sestra Male Terezije. Zatim imamo jednu Mađaricu, Mariju Margaretu Bogner, koja je mlada umrla. Onda imamo Beninu Consolatu Ferreru, Italijanku, koja je posebno imala unutarnje objave, gdje ona spozna da Isus je posebno pozdanja u Isusovo srce. Milosrđe Bože, tada je već Isus djelovao na taj način. Zatim imamo jednu Amerikanku, zapravo iz Meksika, Angeliku Alvarez, koja je bila mističarka 20. stoljeća. Imamo Mariju Martu Chambon, koja je posebno poznata po štovanju Isusovih rana. Zatim imamo Mariju od Presvetog srca. Sveta Marija od Presvetog srca je utemeljila počasnu stražu.
A, dakle, one su na putu za proglašenje blaženima. A blaženice već imamo ove naše sestre Španjolke. One su sad na putu za svetost, da imamo gore u sliku. Dakle, to su naše iz Madrida, madridske mučenice. Jedino što imamo proglašeno je naša majka i sveta Margareta Marija Lacock. To su dvije koje su proglašene svetima. Ove su blaženima, ove su na putu za proglašenje da budu, jel da, blažene. E, najdalje je sad stigao proces za Leoniju, odnosno Francisku Tereziju, koja je bila naša sestra u našem redu, a njezne četiri sestre su bile karmeličanke. Možda nam ređete koje reći o počasnoj straži srca Isusova, koja ste malo prije napravili. Ja, da, to, dakle, počasna straža srca Isusova, ona je utemeljena u našem samostanu Francuskoj u Buržu 13. ožujka 1863. godine. Naime, te godine je cijela zajednica u Buržu posvetila svoj život srcu Isusovu. I one su izabrale srce Isusova za svoga kralja te godine. A sestre, poznavajući ljubav Marije od Presvetog srca, posebnu ljubav prema Presvetom srcu, su rekle: ajde, izmislite nešto sada posebno da štujemo srce Isusovo. I ona je u jednom intelektualnom viđenju vidjela je srce Isusovo probodeno strelicom, a oko srca vijenac od 12 zvijezda. Imam jednu veću sliku ovdje, možda da je, evo vidite kako to izgleda. Dakle, ona je tako vidjela probodeno srce i zvijezde. I ona je tada stavila u te zvijezde 12 sati. Dakle, to znači satovi dana i noći. Onda je to pokazala časnoj majci. I časna majka je rekla: dobro, sestro, to jako dobro, jako dobro. Ajde da se sad sestre upišu, neka se svaka izabere jedan sat. Koja će, dakle, posebno, gdje će ona biti, ne treba to biti baš pred presvetim u crkvi, ali da bude u duhu sjedinjena sa srcem Isusovim, pa sve ono što radi i što pretrpi i što moli, da to prikaže na čast presvetog srca Isusova. Jer moto je tu slava, ljubav, zadovoljština. Dakle, to je moto te počasne straže i tako je to okrenulo i to se dosta raširilo, ali najviše zaslužna sestra Marija od Isusa, utemeljiteljica kćeri srca Isusova, i one su danas u Lasinju, one to jako sada šire i ljudi to prihvaćaju. Šta znači riječ: ne živim više ja, nego Krist živi u meni? Ta riječ zapravo znači da tek kad mi umremo sebi, kad se odreknemo svojih vlastitih želja, svojih planova, da tek tada Krist može ući u naš život, da može njime zagospodariti, da nas može voditi i oblikovati. I onda zapravo On živi u nama, ne živimo više mi, nego On, i On u nama nastavlja svoje otkupiteljsko poslanje i daje slavu Ocu. Koje je po poslanje sestara pohoda Marijinog? Pa, mi smo pozvane da budemo prije svega kćeri molitve, toliko sabrane da budemo dostojne klanjati se Bogu u duhu i istini. Mi nastojimo trajno živjeti u sjedinjenju s Bogom i u svojim molitvama nastojimo prigrliti cijeli svijet, sve potrebe, nakane, sve nevolje svijeta. Šta vama znači kapela Corpus Domino, za koje sestre brinete? Ja bi napomenuo naše gledatelje da može na katoličkom portalu RKC vidjeti dalšu emisiju o Corpus Domino sa veličasnim Pavom, pa si joj može i pogledati. Pa kapela i za nas sestre, a i za vjernike koji svakodnevno dolaze ovdje, je zapravo neizrecivi dar i blagoslov. I ono što mene nekako tu zapanjuje je kako uvijek ima ljudi i rijetko koji trenutak je da nema netko u kapeli. I zapravo se tu vidi potreba naroda, potreba za tom prisutnošću euharistijskom, i dolaze tu iznijeti svoje molitve, svoje nevolje, možda i suze puste ponekad.
I vjerovatno i zahvale. I zahvale, da, za tolike milosti. I nama često pozvone pa se po, i pišu ceduljene. Imamo punu košaricu njihovih nakana. Onda te nakane isto prinosimo Isusu. Mole i preko telefona se javljaju za različite potrebe, posebno kad su teškoćama. I zapravo mislim da ćemo tek ovaj vječnost znati pravo značenje ove kapele za našu domovinu i za cijeli svijet. Iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se same za svetoga svojega, za kletve kojom se zakleja Abrahamu, ocu našemu, da će Kako je se pa vaše uspomenuo proslava 400 godine utemeljenja reda u Zagrebu? Pa, tu godišnicu započeli smo i završili sa jednom euharistijom koju je slavio sada već pokojni prezvijezdan Linić i to je zapravo bio jedan prekrasan doživljaj i bilo je jako puno ljudi. Središnje slavlje je bilo sa našim kardinalom 5. lipnja uoči dana osnutka. A također u toj godini mi sestre imali smo dva velika događaja, dva velika blagoslova. Ja sam položila prve zavjete i jedna sestra je položila vječne zavjete. I također smo imali jednu izvanrednu priliku hodočastiti na grobove naših utemeljitelja i posjetiti sva ona mjesta koja su vezana od početka našeg reda. Bogu hvala. Koje molitve litanije nama preporučite da molite svaki dan? Što se tiče molitava, litanija, tako jest, ja volim moliti i litanije i krunicu Blažene Djevice Marije. Sada, budući da je godina Božjeg milosrđa, posebno se preporučuje ona krunica koju je Isus tražio od sestre Faustine, krunicu Božjega milosrđa, pa onda zazive, mi molimo zazive Božjeg milosrđa, naravno i krunicu po želji koje sestre, kako sestre to žele. Ali što se tiče molitve, tih usmenih molitava, zapravo čini mi se da to nije toliko teško ako je čovjek moli, nego da je nekako bitno ulaziti u dubinu svoga srca. Papa spominje hodočašća, dakle i otvorene su crkve za oproste, ali nekako mislim da je bitno oprosno hodočašće, ući u dubinu srca, sakupiti sve ono što nosimo u svom srcu, može svoju i bijedu, i muku, i grijehe, nesavršenosti, i to donijeti pred Gospodina da nam oprosti, jer Bogu je, mislim da je On najveći onda kada nam oprašta. To je njemu tolika radost. Njemu je veća radost kad nama može oprostiti negoli da sluša naše ove usmene molitve. Nego On voli opraštati. To je za njega nešto najljepše. On je tu najveći kad može opraštati. Ja vjerujem da ćemo biti sa našimi gledatelji povezani u duhu molitve. Želio bih gledatelju napomenuti da molio za svoje svećenike, za svoje najdraže. Kako je poživjeti poslušnost Duhu Svetom? Pa gledajte, što se tiče Duha Svetoga, Isus je na zadnjoj večeri rekao apostolima, ako ja ne odem, Duh Sveti neće doći. Dakle, Duh Sveti zapravo je era Duha Svetoga. On je onaj koji vodi zapravo svak naš život. I bez Duha Svetoga je nemoguće uopće živjeti po Božjem. Mislim, po Božjem. Može se živjeti, ali ne po Božjem. Nego po svome. Dakle, slušati Duha Svetoga opet je bitno imati čisto srce. Jer se ne može čuti njegov glas. Kad je čovjek u grijehu, ne može čuti Božji glas Duha Svetoga. Tako da, ali on djeluje po svojim nadahnućima. A ta nadahnuća su jako različita. Recimo, propovjed, slušati pažljivo propovjed. U propovjedi su mnogi čuli što im Duh Sveti govori.
baš u propovjedi. Ili se nečiji pogled na sliku, neku sliku, lijepu sliku, ga takne tako duboko da doživi obraćenje. Ima jedan zgodan, baš sam čitala o raspravi o Božjoj ljubavi. Franjo Saleški, kad je bio student u Parizu, priča događaj koji je istiniti. Dva studenta nisu bila onako disciplinirana. Po noći su otišli po gradu. I nisu živjeli kako treba, dakle živjeli su raskalašeno. Jedan od njih je bio nevjernik, a jedan je bio vjernik, ali išao s tim prijateljem. I zazvonilo je zvono u pola noći. Znak zvona je djelovao na ovoga nevjernika. Taknuo ga je i pita prijatelja, a šta sad to zvoni u pola noći? Kaže on, to su ti Kartuzijanci, oni sada ustaju, oni idu na molitvu, oni sada slave gospodina, oni pjevaju sada. Kaže, kakva razlika, oni slave Boga, a mi ovdje živimo ko životinje. Mi sada tu griješimo. I drugi dan, taj nevjernik je rekao, idem se ja uvjeriti. Otišao je tamo, pitao je poglavara, priora, da li bi on smio malo doći kod njih da on vidi kako oni slave Boga. I prior opustio. I on se obratio. Vidite, znak zvona u pola noći. Duh Sveti je djelovao. Drago mi je za ovo svjedočanstvo. Kažite nam nešto o nebeškoj majki Mariji. O njoj bi vam mogla pričati jako dugo. Ali nema mi toliko vremena, ja mislim. Ali stvarno bi vam mogla pričati. Ona je naša majka. Ona je naša najdraža majka. Njoj možemo uvijek doći. Ona je majka milosrđa. Majka. Jednom mi je rekao jedan svećenik, kad sam ja bila u krizi. Onda je on me bila ispovijed i on meni kaže, sestro, a znate li vi koja je majka Božja? To mi je uvijek ostalo znati. Pa zaista se pita, pa jel ti znaš koja je majka Božja? Pa bez nje ne možeš ništa. Ona je završnica Duha Svetoga, majka Sina Božjega. Mislim, majka crkve, naša majka, uvijek njoj možemo doći. Uvijek će nas primiti. Možda je previše gledamo visoko. Ne, ona je jako blizu. Uvijek je s nama. Uvijek nas prati. Uvijek joj možemo doći u krilo. Ne znam, puno bi vam mogla o njoj govoriti. Volim majku Božju, jer kao mala djevojčica sam hodočastila već u prvom razredu majci Božoj Bistričkoj. Pješice, ujutro od 2 sata u noći i do popodne u 5 smo tek došli. Bila sam ja umorna, ali ja sam tako bila sretna i idem u mojoj majci. Majci Božoj Bistričkoj. Tako da već od malena sam imala tu posebnu ljubav prema Mariji. Možda i to reći. U Mariji. Za mene majka Marija zapravo ima jedno bitno, važno mjesto u životu. I uvijek kad imam neke potrebe i neke žalosti i neke radosti, uvijek idem njoj zapravo i s njom dijelim sve. I molim je da me uvijek prati i svojim plaštem da me zakrili od svih nevoljaja. Vidim da ste sestre radosne, da ste sretne. I Bogu hvala. Što bi položili na srce naših gledateljima u kraju ove vrlo, vrlo lijepe emisije? Pa, Sveti Franjo Saleški uvijek naglašavao kako smo svi pozvani na svetost. Pa to ja želim potaknuti sve da se nikad ne obeshrabre, da ne misle da to nije za njih i da uvijek nastoje njegovati taj odnos sa Bogom i taj put prema svetosti. Pa ja bi, evo, budući da je godina Božjeg milosrđa, ono što sam spomenula, da se ulazi u dubinu srca, da se ljudi uzmu vremena za sebe, ali za sebe, da uđu u svoje srce, jer tu Bog želi prebivati. Gospodin traži naše srce, našu ljubav, jer nam je dao sve, dao nam je samoga sebe. Pa tako bih voljela da to hodočašće koje ljudi čine, baš bude hodočašće u srce. Da svima oprostimo s kojima smo možda posvađani. Da nikoga ne osuđujemo,
i ne sudimo druge, jer mi nismo pozvani da budemo suci drugi. Bog je onaj koji će suditi. I onda će doći mir u duši, da živimo onako kako je Franjo Saleški našao svoj mir. Predati se Bogu. Ljudi imaju danas velike teškoće, i financijske, i materije, ove međusobne trzavice između, u obiteljima. Svađa bude, svega. Tako znano nam je, ljudi nam dolaze pa govore nam. Pa evo, u tim teškim situacijama jednostavno vjerovati u dobrotu nebeskog Oca. Otac je onaj koji je najveći kad nam prašta i kad nas primi u svoje krilo, kad imamo povjerenje u njega i predanje u njega. Ovo ste vrlo lijepo kazali. Najprije bi se želeo zahvaliti poglavarici sestri Marije Alojzije Martičević za gostoljubnost, prijem, za riječi koje ste podijelili sa našim gledateljima i mislima, isto i s sestri Marije i Petri. I što bi na kraju emisije kazao, poželio bi vama i svima sestrama obilje Božjeg blagoslova, sve dobro i neka vama sestrama i našim gledateljima molite postane sreća, a ako dobro Bog da, može se i vidimo na nebu. Nadamo se da ćemo se vidjeti. Poslije vidjeti pa se budemo sa Zagreba, kapele Corpus Domini i samostalna sestra Marijina Pohoda sa Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija. Oh,